Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović smatra da se u BiH nikada neće postići dogovor o izgradnji brzog puta Sarajevo-Beograd preko Višegrada. Prema njegovim riječima, vlasti u BiH trebalo je da se dogovore o trasi koja će povezivati Sarajevo i Beograd, a sve ostalo je u nadležnosti resornih ministara u zemlji. Moja procjena da se nećemo nikad dogovoriti zbog, rekao bih, iracionalnog, ludog razmišljanja svih nas. To će negdje pasti u zaborav i vjerovatno za koju sedmicu više o tome nećemo razgovarati. Ovi pusti krajevi će ostati i dalje pusti, ovi drugi neće biti dovoljno razvijeni.